U susret prvomajskim praznicima, Agencija za bezbednost saobraćaja upozorava da se može očekivati veći intenzitet lokalnih kretanja, korišćenjem putničkih automobila, povećan broj mopeda, motocikala i bicikala, povećan broj pešaka u okolini mesta atrakcija, kao i gužve na putevima i naplatnim rampama, te savjetuju dodatan oprez vozačima. Analize koje sprovodi Agencija za bezbednost saobraćaja ukazuju na to da su najčešći faktori nastanka saobraćajnih nezgoda sa nastradalim licima u vreme prvomajskih praznika, neprilagođena brzina i vožnja pod dejstvom alkohola. Agencija apeluje na sve vozače da brzinu kretanja vozila prilagode uslovima na putu i postavljenim ograničenjima kao i da ne voze pod dejstvom alkohola i psihoaktivnih substanci. Prvomajske praznike prate putovanja u noćnim uslovima i vožnja pod dejstvom alkohola, naročito mladih lica, te upućujemo apel i roditeljima da učestvuju u organizaciji prevoza svoje dece kako bi praznici protekli bezbedno, navode iz agencije. Pešacima i biciklistima savjetuje se da prilikom kretanja gotovo u jutarnjim i večernjim satima, nose svetliju i očljiviju odeću, budu adekvatno osvetljeni i budu oprezni u sabrećaju, kao i da poštuju sabrećene propise. Mopedistima i motociklistima agencija savjetuje da se adekvatno pripreme za putovanje, koriste zaštitnu opremu i da obrate pažnju na vlažnost kolovo za pogotovo u jutarnjim i večernjim časovima, da poštuju propise, da ne pretiču kolone vozila i da budu strpljivi. Neophodno je i da svi vozači i putnici upotrbljavaju sigurnosne poeseve, ispravno prevoze decu u adekvatnim autosedištima za decu. Roditelje pozivamo da posebno vode račun o bezbednosti svoje dece u saobraćaju saopštile Agencija za bezbednost saobraćaja, i svim učesnicima se obratio poželjala bespedne praznike